U svim osnovnim i srednjim školama u Prnjavoru počela je nastava u novoj školskoj godini. Gradonačelnik Darko Tomaš posjetio je osnovnu školu Nikola Tesla, gdje je uručio prigodne poklone za 79 prvačića. On je svim školarcima u Prnjavoru poželio srećan početak nove školske godine i mnogo uspjeha u sticanju novih znanja. Tomaš je podsjetio da je grad ove godine nabavio 1120 kompleta udžbenika za učenike od 5. do 9. razreda, za što je iz budžeta izdvojeno 242.500 maraka. Ono što činimo svake godine jeste i da najmlađi, odnosno prvačiće, nagradimo jednim simboličnim paketićima. Ove godine nabavljeno 270 paketića, prošle godine 233, što govori o porastu broja upisane djece u prvi razred na području svih 8 osnovnih škola na području naše lokalne zajednice, i što je svakako zadovoljstvo i za pohvalu. Ono što sam uvjeren jeste da oni zaista ovdje imaju od koga i šta da nauče i da će školske dane provedene u svojim školama prije svega pamtiti kao najljepši dio svog života. Grad Prnjavor drugu godinu zaredom obezbijedio je besplatne udžbenike za sve učenike od 5. do 9. razreda sa područja ove lokalne zajednice, dok je Ministarstvo prosvjete i kulture Republike Srpske obezbijedilo besplatne udžbenike od 1. do 4. razreda, izjavio je direktor osnovne škole Nikola Tesla Milan Vranić. Dodaje i da je u skladu sa novim mjerama o bezbjednosti obezbijeđeno konstantno prisustvo pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova. Policija je danas na svim mjestima, po svim školama. Zajedno s Ministarstvom prosvjete sarađujemo i naravno sa MUP-om, Ministarstvom unutrašnjih poslova. Sada će policajac biti prisutan stalno tu i bit će ovdje ispred škole. Malo će ulaziti i objekat, sarađivat ćemo s njim ukoliko dođe do nekog problema. Također mi već godinama sarađujemo kroz multisektorske timove u školama, u svim školama Republike Srpske. To je već ustaljena praksa i prilikom nekih problema policajac je prisutan na tim svim sastancima i zna u suštini sve one probleme koji se dešavaju u svim školama. Osnovnu školu Nikola Tesla pohađa ukupno 796 učenika od 1. do 9. razreda, a direktor škole izjavio i da se nastava odvija nesmetano kako u centralnoj školi u Prnjavoru, tako i u područnim školama u Galjipovcima, Mravici i Grabi Kilovi.